VIP magazin. Nedjelja u 20 sati. Pavle Škrba, fitness trener i balkanski prvak u bodybuildingu, predstavljao je Bosnu i Hercegovinu na nedavno završenom svjetskom takmičenju bodybuildingu koje se održavalo u Varšavi. 2016. godine sam osvojio balkansko prvenstvo u bodybuildingu. Ove godine sam se odlučio za stepencu više, išao sam na svjetsko prvenstvo koje se održavalo u Varšavi. To je svjetski šampionat NAC federacije. Plasirao sam se u finale, isto tako zauzeo 6. mjesto, predstavljao sam Bosnu i Hercegovinu na svjetskom prvenstvu. Izuzetno sam zadovoljan svojom formom i svojom prezentacijom. S tim da vidio sam što je potrebno da se bude na svjetskom vrhu, tako da u narednim godinama planiram da poradim još na kvaliteti i naravno da osvojimo i to svjetsko prvenstvo. Pripreme pred takmičenje su iscrpljujuće, redovni obroci i dva treninga na dan osnova su za dobru formu, a samim tim i dobre rezultate. Pripreme pred takmičenje, pa uglavnom zadnjih dana se to svodi na dva treninga dnevno, od 5 do 7 obroka dnevno, na dnevnom nivou, izuzetno iscrpljujuće, pogotovo pred samo takmičenje. Bodybuilding u Bosni i Hercegovini još uvijek nije dovoljno razvijen, a podrška države izostaje, ističe Pavle. Bosna i Hercegovina ima izuzetno perspektivne sportiste, ne samo u bodybuildingu, nego i u drugim sportovima. Međutim, bodybuilding nije toliko zastupljen u Bosni i Hercegovini, što se tiče države nema apsolutno nikakve pomoći. Trudom i radom je sve moguće. Pavle savjetuje mlade ljude koji žele da se bave bodybuildingom, da prije svega čuvaju svoje zdravlje, pa tek onda da gledaju rezultate.